Naučni klub u Kragujevcu osnovan je pre 5 godina sa idejom da to bude mesto gde će se najmlađima na zanimljiv i praktičan način predstaviti i približiti nauka. O tome govore brojne aktivnosti kao i broj preškolaca, osnovaca i srednjoškolaca koji su prošli kroz naučni klub. Potpisivanje memoranduma o saradnji između Beogradskog centra za promociju nauke i Centra za obrazovanje Kragujevac, već započeta saradnja produžena je na još 5 godina. U toku je jedna velika naučno-popularna manifestacija, maj mesec matematike, koja je i otpočela ovde u Kragujevcu, pa će verovatno i direktor samog centra, odnosno naučnog kluba, reći više o tome. A upravo smo imali prilike da vidimo godišnji program, koji podrazumeva godišnji program naučne popularizacije, a koji finansira jednim delom Centar za promociju nauke. Izuzetno smo zadovoljni i mislim da vas očekuje jedan izuzetno dobar program u nekom narednom periodu. Centar za obrazovanje Kragujevac ove godine slavi jubilej, 10 godina uspešnog rada i 5 godina od osnivanja naučnog kluba. U prethodnom periodu smo imali izuzetno dobru saradnju sa Centrom za promociju nauke, mnogo projekata, mnogo raznoraznih aktivnosti smo. Park nauke koji se nalazi u prvoj Kragujevačkoj gimnaziji je finansiran, znači svi eksponati koji se nalazi u na prostoru prve Kragujevačke gimnazije su finansirani od strane Centra za promociju nauke. Oni su sad u vlasništvu Centra za obrazovanje, odnosno grada Kragujevca, i u budući ćemo takođe, da kažem, raditi na veoma uspešnoj saradnji, nadam se. Razvoj nauke i njena popularizacija među preškolcima, učenicima, studentima, nastavnicima, naučnicima i svima onima koji vole nauku je od izuzetnog značaja za razvoj i unapređenje grada Kragujevca. Grad Kragujevac naravno ulaže maksimalne napore i sredstva u promociju nauke i u razvoj naše talentovane dece. U prilog tome govori i činjenica da pokušavamo da razvijemo ponovo regionalni centar za talente, pokušavamo da ga stavimo pod kapu našeg centra za obrazovanje, jer taj regionalni centar za talente podstiče najtalentovaniju decu, najbolje đake, priprema ih za takmičenja, finansira njihove odlaske na takmičenja, radi sa nastavnicima i sa samim učenicima. Radi promocije i popularizacije nauke, Kragujevački centar za obrazovanje sprovodi niz aktivnosti u Kraljevu, gde će u saradnji sa Kraljevačkim centrom za promociju nauke u narednom periodu biti otvoren naučni klub Kraljevo, koji će funkcionisati pod mentorstvom naučnog kluba Kragujevac.